Mladenovac je mlad grad, ali ne zbog svog naziva, već zbog vremena nastanka i ubrzanog razvojnog perioda. Gradsko naselje Mladenovac je nastalo izgradnjom železničke pruge Beograd-Niš krajem 19. veka, odnosno 1882. godine. Razvoj železničkog saobraćaja uticao je na formiranje varoškog naselja na ataru ranijeg sela Mladenovca. Novo naselje se razvijalo oko železničke stanice koja se u početku zvala Međulužje. Tom prilikom podignuta je i prva zgrada buduće varoši, Mehana Kosmaj, današnja Stara Mehana. Samo jednu deceniju kasnije, ukazom kralja Aleksandra Obrenovića od 2. avgusta 1893. godine, naselje Mladenovac proglašeno je za varošicu. Prema legendi, nazivama Mladenovac potiče od Mladena, koji je 200 godina posle Kosovskog boja sa svoja dva brata, Vlajkom i Rajkom sa Kosova, došao u ovaj kraj. Mesta gde su njihovi potomci formirali porodice su Mladenovac, Vlaška i Rajkovac. Poznati voz na svetu, Orient Ekspres, koga su kasnije nazivali i Simplon Ekspres, prolazio je kroz Mladenovac od 1919. do 1939. i od 1945. do 1962. godine, ukupno 37 godina. Orient Ekspres je polazio svakog ponedeljka iz Pariza i u povratku svake srede iz Istanbula. Na trasi Orient Ekspresa Mladenovačka železnička stanica bila je jedina raskrsnica od Istanbula do Pariza koja je imala i široki i uski kolosek. Uski kolosek izgrađen je 1904. godine, a popularni Ćira saobraćao je na relaciji Mladenovac-Aranđelovac-Lajkovac. Vesnici mladenovačke privrede bili su mlin, klanica i fabrika džakova. Posle Drugog svetskog rata otvorena je metalna industrija Petar Drapšin sa 3000 radnika i keramika sa 2000 zaposlenih radnika. Od tadašnjih preduzeća treba pomenuti Minel, Jugoazbest, Razvitak i druge. Danas ti privredni giganti više ne postoje. Na privrednom tržištu prisutna je samo mala privreda, uglavnom mala i srednja porodična preduzeća. Industrijski razvoj varoši pratio je i razvoj upravno-administrativne funkcije, pa je 1930. godine Mladenovac postao sedište istoimenog sreza, kome je kasnije pripojen i Kosmajski srez. Posle Drugog svetskog rata Mladenovac je opština, a od 1971. Mladenovac je gradska opština Beograda. Mladenovac se nalazi na 50 km južno od Beograda, a od Kragujevca je udaljen 60, a od Smedereva 40 km. Po poslednjem popisu obavljenom 2022. godine Mladenovac ima oko 23.000 stanovnika. To bi bilo kratko istorijsko podsjećanje o nastanku i razvoju Mladenovca, a u narednih nekoliko minuta pogledajte kako izgleda ovaj grad sredinom 3. decenije 21. veka. Kadrovi su snimani početkom novembra 2025. godine.
U gradu postoje 3 osnovne škole: Momčilo Živojinović, Kosta Đukić i Sveti Sava, muzička osnovna škola Stevan Hristić i škola za osnovno obrazovanje odraslih Mladenovac. U Mladenovcu su i 2 srednje škole, gimnazija i tehnička. U Mladenovcu se nalazi privatni poslovno-pravni fakultet kao ogranak Univerziteta Union u Beogradu. Zdravstvenu zaštitu stanovništvu Mladenovca pruža Dom zdravlja sa sljedećim službama: opšta medicina, specijalističke službe, hitna medicinska pomoć, pedijatrija za predškolsku decu, pedijatrija za školsku decu, ginekologija i akušerstvo, stomatologija, rentgen, laboratorijska i ultrazvučna dijagnostika, kućno lečenje i polivalentna patronaža. Osim Doma zdravlja u Mladenovcu se nalazi i Selters banja, odnosno ogranak Instituta za rehabilitaciju sa sedištem u Beogradu, Sokobanjska 17. Kao najbliže banjsko lečilište prestonici na nepunih 50 km od Beograda posjeduje 300 kreveta u mreži zdravstvenih ustanova i pokriva sve oblasti medicinske rehabilitacije: neurološka, reumatološka, ortopedska i dečja. Osim toga, za 200 kreveta ima dozvolu Ministarstva turizma za bavljanje turističkom i ugostiteljskom delatnošću. Gradnja crkve Uspenja Presvetne Bogorodice započeta je 1908. godine, a osveštana je tek 1929. godine. Građena je u srpsko-vizantijskom stilu. Crkva Svetog Luke na starom gradskom groblju sagrađena je 1921. godine, a crkva Blagovesti u gradskom naselju Rajkovac podignuta je 2009. godine. Centar za kulturu i turizam Mladenovac je kulturno-obrazovna javna ustanova osnovana 1953. godine od strane gradske opštine Mladenovac. Osnovna delatnost centra je kulturno-obrazovni sa preko 150 programa godišnje. Sadrži savremenu bioskopsku salu od 332 mesta, veliku pozornicu i galeriju u kojoj se održavaju koncerti, pozorišne predstave, projekcije filmova, izložbe slika, radionice i drugo. Organizator je mnogobrojnih kulturnih dešavanja, među kojima se izdvajaju likovna kolonija, pozorišni festival Teatar u jednom dejstvu i filmski festival Walter Fest, osnovan 2018. godine. Muzej Mladenovca je osnovan 22. septembra 1982. godine odlukom Skupštine opštine Mladenovac, a na inicijativu Saveza boraca. Kao instituciju u osnivanju radio je do 5. marta 1985. godine, kada je integrisan sa Muzejem grada Beograda, u čijem sastavu je i danas. Zahvaljujući ulaganjima Sekretarijata za kulturu grada Beograda i Ministarstva privrede Republike Srbije, 2018. godine rekonstrukcijom zgrade je dobijen savremen i tehnički opremljen objekat za obavljanje
muzeoloških delatnosti. Muzej je kompleksnog tipa sa raznovrsnim kulturno-istorijskim i umetničkim predmetima vezanim za život čoveka od daleke prošlosti do danas sa teritorije opštine Mladenovac. Razne sportske aktivnosti i infrastrukturu Mladenovčanima pruža sportski centar Ljubomir Ivanović Gedža, koji je otvoren za posetioce davne 1982. godine. Poseduje veliku salu za odigravanje utakmica malog fudbala, rukometa, košarke, odbojke sa kapacitetom 1700 sedišta, zatim veliki i mali bazen, teretanu, dečja igrališta. U Mladenovcu je registrovano više sportskih klubova. Najpoznatiji i najuspešniji su rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža, karate i fudbalski klub. Osim njih, tu su i odbojkaški, košarkaški, šahovski i atletski klub. Rvački klub Mladenovac osnovan je 1968. godine, koji od 1999. godine menja ime u Rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža. Gedža je rodom iz Kovačevca i bio je vrhunski takmičar i trener rvačkog sporta u bivšoj Jugoslaviji. Inače, rvači Mladenovačkog kluba svake godine su prisutni na oko 30 turnira u zemlji i inostranstvu. Kod seniora najuspešniji su Filip Papić i Aleksandar Pantelić. Dobre rezultate postiže i ženska selekcija kluba. Fudbalski klub Mladenovac je najstariji sportski kolektiv. Osnovan je 1924. godine, a posljednjih godina takmiči se u beogradskoj zoni. Najveći domet u takmičarskim fudbalskim rangovima ostvario je u sezoni 2005-2006. godine, takmičeći se u drugoj ligi tadašnje države Srbije i Crne Gore, a narednih godina je nastavio takmičenje u prvoj ligi Srbije. Godine 2014. je ispao u Srpsku ligu Beograd, a ubrzo se preselio u nižu ligu, Beogradsku zonu, gde se i danas nalazi. Svoje utakmice kao domaćin igra na stadionu Selters, čiji je kapacitet za sedenje oko 1000 gledalaca. Prvu međunarodnu utakmicu fudbaleri Mladenovca odigrali su 1970. godine protiv ekipe Sparte iz čekoslovačkog grada Trnava. Rezultat je bio nerešen 3:3.